Drugorod Kajmina Palavrić već u drugi put pohađa školu za trudnice Doma zdravlja dr. Mustafa Šehović Tuzla. Svjesna je, kaže, značaje dojenja i njegovog učinka na razvoj djeteta. Imam osmogodišnjeg sina kojeg sam dojela 13 mjeseci. Mogu samo reći što se tiče dojenja da je dojenje izuzetno, znači pospješuje i zdravlje i nema boljeg imuniteta i za dijete, a ono što je najvažnije, znači povoljno je, jeftino, nema znači ustajanja, zaista znači djelotvorno i za majku i za dijete. Sedmica dojenja je posvećena zajedničkim naporima da se osnaži dojilje, jer je dojenje povezano ne samo sa zdravljem djeteta i majke, nego i sa opštim napretkom društva, pojašnjava doktorica Amra Habibović. Naše povratne informacije su stvarno zadovoljavajuće. Meni je samo žao što mi nemamo veći kapacitet da ugostimo više trudnica. Naime, nama dolaze i trudnice iz privatnih ordinacija, iz regiona i naravno trudnice koje vode trudnoću u našem domu zdravlja. One se hvale sa naučenim u školi. Sandra Osmanbegović, doktorica u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, ističe da se ovogodišnja sedmica dojenja obilježava u prvoj sedmici oktobra, jer je oktobar mjesec borbe protiv karcinoma dojke. Druženjem u prostorijama službe za zdravstvenu zaštitu žena i trudnica u okviru škole za trudnice nastojimo kroz edukativno predavanje malo našim budućim majkama, nadamo se iskreno dojljama, da prije svega damo podršku i da im pomognemo da istraju u dojenje, jer je dojenje zaista vrlo važno. Škola za trudnice službe za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja Tuzla traje od 2001. godine. Svakog utorka trudnicama se daje preporuka da se beba doji isključivo prvih 6 mjeseci, a nastavlja se sa dojenjem do 2 godine, pa čak i duže od tog perioda uz odgovarajuću nadohranu. Imamo jednu tema dojenja, ona je upriličena na otprilike trećem predavanju za trudnice i mi zaista to radimo i u saradnji sa predškolskim dispanzirom, gdje njihove sestre koje rade i kao patronažne sestre na terenu upriliče svoje predavanje u našoj službi, tako da je to naša ujedno i među saradnja. Istraživanja su pokazala da dojenje, odnosno majčino mlijeko, smanjuje smrtnost kod djece, štiti čak u 50% slučajeva od oboljenja respiratornog sistema, štiti od dijareja, od oboljenja uha, a preventivno djeluje i na rak dojke i jajnika.